Aleksandar Vučić je iznajmio građane za medicinske eksperimente, a Srbiju je pretvorio u ogledno dobro globalističkog projekta kojim će uništiti svet kakav smo poznavali i formirati novu stvarnost. U praksi to znači da će već u novembru više od 2 miliona građana biti vakcinisano protiv gripa, a zatim duplo više protiv korona virusa. Ko odbije vakcinisanje, bit će novčano kažnjavan. Neće moći da se zaposli, leči i putuje, a deci će biti zabranjeno školovanje. Za realizaciju tog projekta, kojim će biti pogažena ljudska prava, Vučić je dobio podršku globalističkih mentora, ali i većeg dela lažne opozicije. U Izraelu su nekoliko nedelja trajali građanski protesti, nezadovoljni strategijom koju vlast primenjuje u borbi protiv pandemije korone. Demonstranti, odeveni u zatvoreničke uniforme i sa lisicama na rukama, nose maske slikom premijera Benjamina Netanjahua. U Srbiji je kasno za takve performanse, ovde više nema vremena za igru. Umesto glumaca trebalo bi što pre pravom Aleksandru Vučiću staviti lisice na ruke i sprovesti ga u ćeliju. Ako on podhitno ne završi u zatvoru, cela Srbija će biti pretvorena u koncentracioni logor. Model Orvelovskog sistema koji Vučić namerava da formira već je primenjen u nekim kineskim pokrajinama. U 11 regija s ukupno 80 miliona stanovnika primenjena je lockdown strategija u kojoj su upotrebljena najsavremenija tehnička sredstva za suzbijanje pandemije. Setom uredbi vlast je omogućila potpunu kontrolu kretanja i kontakata ljudi preko GPS-a i 8 različitih aplikacija na mobilnim telefonima. Prikupljene podatke analizirali su lokalni timovi medicinskih stručnjaka, ali i policijskih takozvanih COVID odreda, koji su inficirane pojedince sprovodili u karantin i kontrolisali sve kontakte. Na kraju procenjeno je da su takve mere sprečile da se zaraza proširi na oko 3,5 miliona ljudi. Aplikacije za praćenje širenja koronavirusa danas postoje u Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj i još nekoliko država. Ako se aplikacija ne bude koristila, bit će više mrtvih i zaraženih, pa ćemo morati da se vratimo u vanredno stanje, rekao je jedan francuski zvaničnik na promociji aplikacije Stop COVID. Aplikacija registruje sve zaražene osobe koje se nalaze duže od 15 minuta u radijusu od 10 metara od telefona. U takvom slučaju korisnik dobija SMS poruku sa upozorenjem, a u centralnom serveru se i on beleži kao potencijalno inficirana osoba i stavlja se pod nadzor. Operativni sistemi štite lične podatke individualnim kodom. Aplikacija će uskoro postati kompatibilna za sve zemlje Europske unije, koja će za to iskoristiti već postojeći evropski sistem za rano upozoravanje i reakciju, skraćeno EWRS. Koliko je aplikacija korisna za obične ljude, najbolje pokazuje podatak da je u 3 meseca, koliko se primenjuje u Austriji, pomogla samo jednom čoveku da izbegne mogućnost zaraze.
Taj podatak ukazuje da sistem nije namenjen zaštiti javnog zdravlja, nego kontroli ljudi, kao preduslovu za stvaranje nove stvarnosti. O ciljevima i načinima na koje će se uspostaviti, pod znacima navoda, nova stvarnost, govore njeni promoteri, manekeni globalizma. Pandemija koronavirusa izazvala je toliko duboke promene da se više nikada neće vratiti stari, nama poznati, normalni način života. Rekao je Tedros Adhanom Ghebreyesus, generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije. Koronavirus se neće eliminisati i mi moramo naučiti da živimo s tim, kao što moramo prihvatiti transformaciju društva i eliminaciju određenog dela naše lične slobode, istakao je Tony Blair, bivši britanski premijer i savjetnik predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Eliminacija dela ljudskih sloboda, kako navodi Tony Blair, predstavlja željeni cilj globalista. Kad to postane deo nove stvarnosti, doći će do dramatičnih promjena u geostrateškim odnosima, na međunarodnoj političkoj sceni, u privredi, zdravstvu, saobraćaju, obrazovanju, sportu i kulturi. Kao ulog na stolu se nalaze sva civilizacijska dostignuća. Život, kakav poznajem, postaće deo nepovratne prošlosti. Kao osnovno sredstvo za realizaciju svog projekta, globalisti koriste strah. Pandemija straha pokrenuta je pandemijom koronavirusa. Na neobjašnjiv način, u kratkom roku, kompletno čovečanstvo je paralizovano strahom od virusa. Pun doprinos toj kolektivnoj hipnozi dali su političari i naučnici, a ključnu ulogu su imali mediji. Pod pritiskom informacija, ma koliko bile kontradiktorne, paranoja se proširila celim svetom, ušla je u svaku kuću, svaku bolnicu, u sve pore društva. Prvi put su mainstream mediji dopustili da se u kriznoj situaciji plasiraju i alternativna saznanja, često suprotna zvaničnim stavovima Svetske zdravstvene organizacije i lokalnih predstavnika medicinske struke. Na taj način izazvana je konfuzija, usled koje je nestalo poverenje u vladajuće strukture. Sumnja se u sve zvanične podatke, od broja inficiranih i umrlih do mera za suzbijanje širenja pandemije. Zvanični broj obolelih koje objavljuju državni krizni štabovi i Svetska zdravstvena organizacija osporavan je iz dva razloga. Prvo, zbog nedovoljnog broja testiranih, a još više zbog nepoverenja u kvalitet testova. U Srbiji su zabeleženi slučajevi u kojima su testovi na istom uzorku dali oba rezultata, i pozitivan i negativan. Moguće je da 3, 4 pa čak i 5. test bude ili negativan ili pozitivan, i zbog toga je jako važno da se pridržavamo uputstva lekara, jer PCR test kojim se radi i kojim se dijagnostifikuje COVID-19 nije 100% tačan. Nije tačan nigde u svetu. To je izuzetno sofisticirana metoda i lako je moguće da dođe do greške ili u testu, načinu uzorkovanja ili u analizi. To je opšte poznata stvar i zbog toga se vrši više testova, priznao je član kriznog štaba Zoran Gojković. Koliko je lako doći do greške dokazao je John McFully, predsjednik Tanzanije, koji je u sumnju u verodostojnost testova proverio tako što je umjesto brisova ljudi laborantima poturio uzorke životinja i biljaka. Testovi su pokazali da su na COVID-19 pozitivne koze i ovce,
pa i papaja. Uporedo sa širenjem virusa iz Wuhana, svetom se šire predlozi kojim sredstvima može da se suzbije pandemija. Istu pažnju i značaj, pa i rezultat imaju naučne ideje i babske priče. U početku naučnici su polagali nadu u hidroksihlorokin. Francuski i ruski medicinari su tvrdili da taj lek protiv malarije u kombinaciji s nekim antibioticima uspešno uništava COVID-19. Srpski mesija Aleksandar Vučić odmah se angažovao da organizuje proizvodnju tog leka u Srbiji. Kao što vašarski prevaranti reklamiraju čarobnu vodicu kojom leče sve, od ćelavosti do hemoroida, tako je Vučić hvalio hidroksihlorokin. Vlasnici Galenike su pokrenuli proizvodnju, napravili 372.000 tableta i odustali čim je Svetska zdravstvena organizacija objavila da hidroksihlorokin ne pomaže pri zarazi koronavirusom. Objavljene su stotine naučnih studija o korisnim efektima cinka, pelina i vitamina C, a naročito sunčevog vitamina D, za koji se pretpostavljalo da podstiče upijanje UV zraka, koje uništavaju COVID-19. U nekim studijama istaknuti su korisni efekti belog luka, pa čak i nikotina. Srpski genijalci poput pulmologa Branimira Nestorovića predlagali su upotrebu rakije, jedna čašica dnevno i nema korone. Naposletku, sva nauka se svela na preporuku da ljudi drže odstojanje od 2 metra i da nose maske. Socijalna distanca je prihvaćena kao jedina pouzdana ideja za zaštitu od zaraze. Maske su prvenstveno namenjene zaraženima koji tako štite druge. Najbolju zaštitu pružaju maske s ugrađenim filterima i ventilima za FFP, odnosno Filtering Face Piece, koje su napravljene od specijalnih vlakana. U zavisnosti od funkcije, one su podeljene u 3 klase, a od patogena štite FFP2 i FFP3. Medicinske maske nose oznake N90 i N95, kojima se određuje procenat zaštite od virusa. Otprilike toliki procenat maski koji se nalaze u upotrebi od 90 do 95% potpuno su beskorisne. To je istaknuto i na etiketama maski i ne samo što ne štite od virusa, nego mogu da izazovu zdravstvene probleme. Stručnjaci upozoravaju da nošenje maski smanjuje unos kiseonika, što dovodi do hipoksije i povećanja krvnog pritiska. Takođe povećava se CO2, što podstiče hiperkapniju i kompromitaciju respiratornog sistema, a slabi se imunosistem, što povećava šanse za infekciju. S obzirom na sve to, maskiranje je palijativno sredstvo koje služi političarima za stvaranje utiska da donose neke korisne mere. Kažnjavanje, nema nam druge, moramo da sankcionišemo one koje ne nose maske, rekao je krajem jula epidemiolog Predrag Kon, a na društvenim mrežama je objavljeno bezbroj fotografija na kojima se vidi da on i njegove kolege iz struke ne nose maske. To je isti onaj doktor Kon koji je 3. juna rekao da je epidemija koronavirusa došla do kraja. Vreme je da se ukinu mere. Kon i ostali članovi kriznog štaba pomogli su Vučiću da sprovede prevaru s organizovanjem izbora, čime su na monstruozan način ugrozili javno zdravlje. Za nekoliko stotina mrtvih i nekoliko hiljada inficiranih nije bitno da li su članovi kriznog štaba pristali da učestvuju u politikantskoj avanturi zato što su podmićeni ili nesposobni.
Doktor Kon je tokom epidemije dao mnogo fatalnih grešaka koje su plaćene tuđim životima, ali upravo je kad kaže da je došlo vreme za kažnjavanje. Hitno treba razvlastiti u fer suđenju, odrediti kazne za sve članove Vučićevog kriznog štaba. Pored svih nepoznanica vezanih za sam COVID-19 i načine njegovog suzbijanja, građani nemaju poverenja ni u zvanične podatke o broju preminulih. Svakodnevnim bombardovanjem javnosti informacijama o broju testiranih, inficiranih i umrlih širi se strah. Političari, lekari, domaćice, dokoličari pred seoskim prodavnicama piva svi analiziraju izveštaje i procenjuju krivu na dijagramu paranoje. Zaslepljeni strahom, građani ne vide zvanične podatke Republičkog zavoda za statistiku koji pokazuje da je 2019. godine od januara do juna umrlo manje ljudi nego ove godine u istom periodu. Konfuziju svesno i sistemski izazivaju predstavnici vlasti. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar tvrdi da se uzrok smrti ne može odrediti bez obdukcije. To je tačno, međutim, Lončar laže kad kaže da je Svetska zdravstvena organizacija zabranila da se vrši obdukcija inficiranih koronavirusom. Kardiohirurg profesor dr. Miljko Ristić izjavio je da su u Beogradu vršene obdukcije preminulih od COVID-19. Odmah ga je demantovao profesor dr. Duško Dunđerović, VD upravnika Instituta za patologiju Medicinskog fakulteta. Kada se virus korona tek pojavio kod nas, Institut Batut dao je preporuku da se obdukcije preminulih od COVID-19 ne rade iz epidemioloških razloga, ali i zbog nedovoljne opremljenosti ustanova. Nijedna ustanova u Velikoj Britaniji, a kamoli u Srbiji, nema uslove da bezbedno obavi obdukciju preminulih od COVID-19. Odgovorno tvrdim da na našem institutu nisu rađene obdukcije pacijenata koji su preminuli od tog virusa, rekao je dr. Dunđerović. Isti Dunđerović je učestvovao u tri obdukcije, čiji slučajevi su 11. maja prezentovani na online tribini Medicinskog fakulteta. Snimak te prezentacije na kojoj je profesor dr. Jelena Sopta iznela rezultate obdukcije pacijenata zaraženih koronavirusom nalazi se na YouTube platformi. Taj snimak i svi ostali dokazi ne mogu da utiču na predstavnike srpske vlasti. Ministar zdravlja dr. Smrt 17. jula je negirao informacije o izvršenim obdukcijama, istakavši da je Svetska zdravstvena organizacija u martu objavila smernice o sigurnosnim merama i rekla da ne može da se radi obdukcija kod preminulih koji su zaraženi ovim virusom. U dokumentima Svetske zdravstvene organizacije, koji su dostupni svakome ko zna da koristi internet, vidi se da Svetska zdravstvena organizacija nigde ne zabranjuje obdukcije, već samo daje savete i preporučuje dodatni oprez. Naprednjačka vlast i njeni, nazovi stručni trabanti, lagali su od početka pandemije. Lagali su da ima dovoljno zaštitne opreme, da virus postoji samo na Facebooku, da će proći sam od sebe čim dođe leto, da će u srpskim laboratorijama napraviti vakcinu i lek, pa i da su pobedili koronu. Lažu i da nisu vršili obdukcije. Zašto to rade? To ne može da razazna zdrav razum. Poslednja laž koju je prezentovao šampion u toj disciplini Aleksandar Vučić odnosi se na vakcinisanje građana Srbije. Sav haos koji je krenuo iz Wuhana i rasturio dotadašnji način funkcionisanja civilizacije
vodio je upravo ka tome da uplašeni ljudi bez otpora pristanu na vakcinisanje, i to ne zarad zaštite od koronavirusa, nego da bi se suspendovao deo ljudskih prava i uvela totalna kontrola. Vučić se u skladu sa svojim intelektualnim kapacitetima u početku nije snašao. Nije prepoznao namere svojih globalističkih mentora, pa je 26. februara na konferenciji za medije tvrdio da je virus iz Wuhana samo još jedan pokušaj farmaceutske industrije da ostvari dodatni profit prodajom vakcina. Ne zna se komu je očitao bukvicu, ali Vučić je brzo promenio ploču. U proizvodnji zla Vučić je mnogo marljiviji nego njegove belosvetske gazde. Dok su oni pandemiju straha širili sporo i pritajeno, Vučić je odmah udario svom snagom, preteći građanima da će im, ako ga ne slušaju, sva groblja biti mala. Sa sladostrasnim osmehom, uživajući u šoku koji su izazvale scene vojničkih kreveta u Beogradskom sajmu, rekao je da mora smisliti nešto još strašnije. Strašnije stvari smislili su pametniji od njega. Smislili su da obavezno vakcinisanje uvedu u zakone kako bi dobili instrument za kažnjavanje neposlušnih i nepodobnih. Vučić je to realizovao početkom maja na istoj sednici Narodne skupštine na kojoj se raspravljalo o vanrednom stanju. Po tom osnovu Vučić već najavljuje masovno pelcovanje. Situacija sa koronavirusom je kritična i alarmantna. Da bismo izbjegli još goru situaciju od trenutne, uvodimo obaveznu vakcinaciju protiv gripa. Morat ćemo da izbjegnemo sudar korone i gripa, što znači da ćemo morati da vakcinišemo više od 2 miliona ljudi protiv gripa. Tu vakcinu će morati da primi vojska, policija, šalterski službenici, penzioneri, deca od 3 do 12 godina i svi hronični bolesnici. Očekujemo najteži talas korone oko 1. novembra. Pre toga će već krenuti grip i to moramo da izbegnemo po svaku cenu, rekao je Vučić. Dva dana posle te najave diktator je otkrio da posle vakcine protiv gripa sledi i vakcina protiv koronavirusa. Srbija će pre kraja godine imati vakcinu protiv korone, već su u toku razgovori sa jednom zemljom koja već daje vakcinu ljudima. Srbija će potpisati protokol o nabavci te vakcine i trudit ćemo se da budemo među prvih 30 zemalja koji će je dobiti. Ta vakcina će biti spas za Srbiju i našu ekonomiju, tvrdi Vučić. Iako nije hteo da otkrije s kojom zemljom pregovara o nabavci vakcine, jasno je da se radi o Kini. Vučić je sve građane Srbije iznajmio Kinezima za eksperimentisanje. Prvo se ovde proveravala efikasnost kineskih testova i medicinske opreme, a sad je došao na red za ispitivanje vakcina na ljudima. Po sili zakona i volji vladara, Kinezi će dobiti oko 5 miliona pokusnih kunića na kojima će isprobavati kvalitet svojih vakcina. Ako sve bude u redu, Srbi će preživeti. Ako nešto krene po zlu, niko u kineskim farmaceutskim kompanijama neće proliti ni jednu suzu. Neće ni Vučić, odnosno možda hoće, ali suzu radosnicu. Na ovom poslu sigurno će ostvariti solidnu zaradu. Kombinacije s Kinezima Vučić prikriva pričom o takozvanoj oksfordskoj vakcini. Režimski mediji su puni priča o potencijalnoj vakcini protiv koronavirusa koju razvijaju stručnjaci sa univerziteta u Oksfordu.
Eksperimentalna vakcina, čiju licencu poseduje farmaceutska kuća AstraZeneca, još nije proverena u kasnim fazama ispitivanja. Efikasnost te vakcine još nije potvrđena, ali mediji najavljuju da će do septembra biti proizvedeno 1.000.000 doza. Vučićev štab za manipulacije namerno nameće priče o oksfordskoj vakcini kako bi pažnju javnosti skrenuo s Kine. Niko ne pominje da iza te vakcine stoji britansko-švedski farmaceutski koncern koji kliničke studije izvodi u Brazilu, a u saradnji sa laboratorijama iz Sjedinjenih Američkih Država, Rusije i naravno Kine. Takođe, u srpskim medijima nije objavljeno da AstraZeneca planira da 1.000.000.000 doza vakcine proizvede u Indiji u saradnji s kompanijom SII. Po svemu sudeći, vakcina koju Vučićevi mediji nazivaju oksfordskom sa Oksfordom ima tek malo više veze nego sa Čipuljićima. Podaci udruženja proizvođača farmaceutika zasnovanih na istraživanju pokazuju da postoji više od 80 projekata sa ciljem pronalaska vakcine protiv korone, a najdalje su s testiranjem u kliničkim studijama otišli u Kini i Sjedinjenim Američkim Državama. Bela kuća je izdvojila 10 milijardi dolara za testiranje, proizvodnju i kupovinu jedne ili više vakcina. Projektom Warp Speed planirana je kupovina najmanje 300 miliona doza vakcine. U toj operaciji učestvuje 6 američkih farmaceutskih kompanija i AstraZeneca. Sličan plan je pripremila i vlada Velike Britanije, koja namerava da kupi 100 miliona doza. Američke i britanske prognoze upućuju na to da će se prva odobrena vakcina protiv korone na tržištu naći u januaru sledeće godine. Stručnjaci Svetske zdravstvene organizacije nisu toliki optimisti. Oni očekuju da će vakcina biti spremna za upotrebu tek na proleće 2021. godine. Samo Vučić tvrdi da će pre nove godine vakcinisati građane Srbije. Predsednik Srpske napredne stranke u lažima ide toliko daleko da tvrdi kako će se vakcine protiv koronavirusa testirati na Institutu za virusologiju vakcine i serume Torlak. Vučića ne zanima to što Torlak nema ni stručne ni tehničke kapacitete za takav posao. Kakvo je stanje u tom institutu, vidi se što ne uspeva da ubrza analizu PCR testova na koronu. Vučiću je važno da stvori takav utisak, pa da kupi kinesku vakcinu, koju će kasnije preprodati kao Torlakovu. Za tržište ne mora da brine, obezbedit će ga njegovi globalistički gospodari. U ovom trenutku se čini da neće biti dovoljna jedna doza vakcine. Možda će nas pozitivno iznenaditi vakcine koje kasnije budu napravljene, ali za sada se čini da će starije osobe morati da prime i više od dve doze. Za razvijanje vakcine obično je potrebno 5 ili 6 godina, ali zbog brzine širenja globalne pandemije taj proces mora da se ubrza. Vlade mnogih država moraće da smanje broj bezbednosnih testova kako bi se do vakcine došlo što pre, rekao je Bill Gates, multimilijarder, koga mnogi smatraju ideologom i sponzorom projekta takozvane nove stvarnosti. Analitička kompanija Signal Labs procenjuje da 28% korisnika tri vodeća internet pretraživača veruje da je Gates kreirao i pokrenuo COVID-19 kako bi iskoristio pandemiju da ljudima ugradi mikročipove kroz vakcinu protiv virusa. Gates odbija da komentariše te tvrdnje koje smatra toliko glupim i čudnim da ne zaslužuju ni da budu demantovane.
S druge strane, pametnim i neophodnim smatra suspenziju dela ljudskih prava i smanjenje bezbednostnih sistema, kako bi se što pre vakcinisalo minimum 70% stanovništva planete. Vučić slepo prati smernice globalista, kako i ne bi kad mu one omogućuju brzu i veliku zaradu i učvršćenje diktature. Potrebno je da se čuvamo, jer to kaže ceo svet i cela Evropa. Dok se ne pronađe vakcina i dok se ne vakciniše 70% ljudi u svakoj zemlji, korona neće moći da se suzbije. Neka će se smanjiti, pa će se opet vratiti, ali će stalno tu biti oko nas. Ljudi se spremaju da žive sa koronom, dok se ne pojavi vakcina kojom će moći da se od nje zaštite, kaže Dragan Đilas, koji inače podržava Aleksandra Vučića, samozvani lider takozvane prave opozicije. Pre nekoliko meseci, kad su režimski huligani ispred zgrade u kojoj žive Đilasova bivša supruga i deca skandirali "Hej, hej, Đilase, vrati pare lopove", on je sav uplakan pretio Vučiću osvetom. Danas, kad Vučić hoće da njegovu i svu ostalu decu pelcuje nekakvim vakcinama, o kojima se ne zna ništa, ni sastav, ni zemlja porekla, Đilas nema ništa protiv. Podržava ideju da mentalno poremećeni diktator i doktor smrt u 5 miliona građana ušpricaju nešto. Vuk Jerević je vodio svoju ćerku na MMR vakcinu. Snimak je okačio na svoj Twitter nalog. Samo lakovernici mogu da poveruju da će i Aleksandar Vučić dozvoliti da se kineskom ili takozvanom oksfordskom vakcinom pelcuje njegov mlađi sin Vukan. Zakon nalaže da se vakciniše i Vučić kao hronični bolesnik. Međutim, Vučićeva samovolja je jača od zakona. On to dokazuje svakodnevnim kontaktima bez maske na licu. Njemu maska ne treba. Redovno dobija specijalne koktele imunoglobulina, koji održavaju nivo antitela na koronavirus. Za razliku od srpskih takozvanih opozicionara, građani nemaju poverenja u Vučićev plan za vakcinaciju. Prema procenama kriznog štaba, oko 40% građana Srbije se protivi vakcinaciji. Zoran Gojković je na konferenciji za medije tim povodom apelovao na struku, medije, predstavnike vlade i resornog ministarstva, na kojima je zadatak da edukuju ljude i još jednom pokažu da su vakcine najveća tekovina 20. veka. Gojković zna, ali ne sme da prizna, da nije problem u edukaciji, nego u nepoverenju. Kako građani da imaju poverenje u Vučića, koji je lagao da mu je sin Danilo inficiran koronom? Kako da veruje Miomiru Pelemišu, koji se predstavlja kao lekar koji se 1972. godine borio protiv epidemije variole vere, a osnovne studije medicine je završio 1976. godine? Kako da veruju Konu, koji je usred epidemije otišao na godišnji odmor, ili Dari Kisić-Tepavčević, koji je u prvoj rečenici navede broj novozaraženih i umrlih, a onda upozori kamermana da pazi kako joj snima noge? Juče su ispale debele. Kako verovati režimu koji u pandemiji nabacuje više milionske poslove Kisićkinom bratu, a mužu ministarke Nele Kuburović, dok država ne dozvoljava besplatne testove na koronu ni bolesnoj deci? Vučić ne brine, uveren je da neće biti problema s vakcinacijom. Opozicija ga sluša, a narod nije bitan. Vučić veruje da svaku bolesnu ideju može da sprovede u delo, ako zaista uspe da sve građane iznajmi Kinezima ili kome god za eksperimentisanje s vakcinom, pa još i da to iskoristi za učvršćivanje diktature. Srbija će postati orvelovska država bez ljudi, nade i budućnosti. Opet, ako pretera s pritiscima, puknuće trpilo,
a s njim i bolesni diktator. Tvrdi Predrag Popović, magazin Tabloid.